Memorijalni centar Potočari i ove godine bit će mjestom okupljanja više hiljada ljudi koji će doći odati počast ubijenima u srebreničkom genocidu. Problem za porodice ubijenih i ove godine je nekompletnost skeletnih ostataka. U ovim slučajevima se često radi o nedostatku čak pola skeletnih ostataka. Tako da porodice ne mogu da smognu snage da ukopaju svoje najmilije. Za 1300 žrtava se i dalje traga, čijem se konačnom smiraju prije svoje smrti, nadaju mnoge majke i ostali članovi porodica ubijenih.